Ja u svoje ime čestitam borcima prvog viteškog motorizovanog bataljona na svim dosadašnjim naporima koji su uložili svaki pojedinačni ponaosob, a posebno vam čestitam na zaustavljanju do sada najveće četničke ofanzive na ovaj Bihaćki okrug, koja je imala za cilj da u prvom zadatku slomi 505. vitešku motorizovanu brigadu, a potom produži borbena dejstva prema Cazinu i slomi 5. korpus i najmanji otpor ove Bihaćke regije i da ovdje stvori drugog Oražde. To mu nije pošlo za rukom, prije svega zahvaljujući vama i drugim borcima iz sastava brigade 505. i drugim borcima iz sastava 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Napomenuo je vaš komandant i zasluge, posebne zasluge i boraca sa drugih opština. Međutim, mi smo svi prije svega Armija Republike Bosne i Hercegovine, a zatim 5. korpus, a poslije brigada i onda niže sve jedinice. Naš cilj je jedan, to je sloboda Republike Bosne i Hercegovine. I ovaj današnji dan mi možemo mirno da ovako budemo postrojeni, jer širom Bosne i Hercegovine Armija BiH postiže ogromne rezultate u oslobađanju privremeno zaposjednutih teritorija Republike Bosne i Hercegovine od strane četnika. Oslobođen je veliki dio prostora oko Teplice, oko Sarajeva, oko Konjica. Mogu također da vam kažem da je u toku jučerašnjeg dana i jedinice su 5. korpusa, 501. prva bosansko-slobodačka, 503. brdska brigada, u ranim jutarnjim satima izvršili su napad u reonu Grabeža, razbili četnike i oslobodili, odnosno određeni teritoriji su oslobodili Grabeža. Oni, kako kažu, zauzeli su 42 zemunice četničke, protjerali četnike, ima četnika i mrtvi i tako dalje. Danas, ja kad sam krenuo ovamo, oni su krenuli u nastavak borbenih dejstava ofanzive sa ciljem da osjeću onaj klin na Oklanku, Spahiće, Glavici i tako dalje. Vi ste, od vas ko je bio gore, zna tu situaciju. Što vam hoću kazati, da Armija BiH i na ovim prostorima, 5. korpus, ima zaslužno mjesto u ukupnom oslobađanju Republike Bosne i Hercegovine. Da komanda 5. korpusa Armije Bosne i Hercegovine i na čelu sa predsjedništvom BiH nije stalo i da ima svoje namjere i nastoji doći do kraja našeg puta, do našeg cilja, to je slobode Republike Bosne i Hercegovine. U tim nastojanjima i 505. viteška motorizovana brigada ima zaslužno mjesto. 4 brigade u Bosni i Hercegovini su viteške. Jedna od njih je i 505. motorizovana brigada. Vi ste sinovi te brigade. I iz tog razloga od vas se i traži više nego od drugih. I morate biti i kvalitetniji i bolji i sebi ne smijete dozvoljavati određene kiksove, neozbiljnosti, neodgovornosti ili slične pojave koje mogu prouzrokovati čak i katastrofu. Svaki od vas pripadnik ove jedinice i bataljona i čete i brigade i tako dalje mora naći svoje mjesto i svoj zadatak ispoštovati do kraja, krajnje, savjesno i odgovorno. Mi smo se iz tog razloga ovih posljednjih dana i pored aktivnih borbenih dejstava koje izvode jedinice ove brigade, a prije svega i prvi motorizovani bataljon koji je na težištu četničkih napada, sada posle 12. septembra, kad smo nanijeli četnicima gubitak, angažovali se, znači da i pored tih borbenih dejstava pristupimo jednom organizacijskom formacijskom ustrojstvu brigade s ciljem da izraste kvalitet, da malo vidimo, da sagledamo mogućnosti naših jedinica, a između ostalog i da svaki borac u stroju vidi da je on sila nebeska, da vidi da ima i oružje, i municiju, i opremu i da on nije sam, nego da je Armija Bosne i Hercegovine uz njega, a on uz Bosnu i Hercegovinu i ako Bog da uz takvu jednu konstataciju
da ćemo mi uspjeti na svome putu. Napomenuo sam 12. septembar i to je dokaz. Slom najjače četničke ofanzive do sada, vjerovatno najveći četnički poraz u istoriji ovoga rata, gdje su pobjeđene njihove najelitnije snage na čelu sa njihovom glavnom komandom i opet na čelu sa glavne komande, koji je glavom bez obzira bježao niz Majdanske šume tražeći spas u nekom Majdanu i dalje Dvoru i Banja Luci. To ne može svaka vojska. To može vojska i borci samo koji su odlučni krajnje da se izbore za svoju državu, za svoju slobodu, za svoju budućnost svog naroda. I vi ste pripadnici tih odlučnih koji žele da se izbore. I vi ste doprinijeli tom 12. septembru kada su linije od Hercegovine preko Keća, Glavice i Ćorkovače do Ćulumka i Križa famoznog jednostavno gorjele. Gorjele su pod vatrom detonacija četnika i gorjele su od uzvika, jurišnih uzvika naših boraca. I mi smo i ti najtežih dana pobjedili, izašli kao pobjednici. To je tradicija 505. Viteške motorizovane brigade. I tražim od vas da u tom duhu i nastavite našu dalju borbu. U duhu pobjede i u duhu slobode. Naredni period također će biti prožman vjerovatno borbenim dejstvima.